davši se u Boga, zadubio sam se u misli, te se u taj čas dosjetih da skupim jedan rječnik na bosanskom jeziku. Neki on prema sebi bude jedno svjetlo. Mnogo je lijepih rječnika napisano, sve kao dragi kamen pribranih i omiljenih, ali nema napisana na bosanskom jeziku, ni sastavljena u proze, ni skićena u stihove. Ovim riječima je dakle u Skufi počeo da pravi e, dijelo kojim će ući u historiju. Originalno poznat kao Magbuli Arif, odnosno ono što se sviđa učenom čovjeku, ovaj rječnik se smatra prvim južnoslavenskim rječnikom na štokavskome dialektu. Autor prvog riječnika na bosanskom jeziku, Muhammed Hevaji u Skufi, rođen je 1601. godine u Dobrnji kod Tuzli. Školovao se u Carigradu i jedan je od prvih bosansko-hercegovačkih pjesnika na orijentalnim jezicima. Pisao je pod pseudonimom Hevaji, a potpisivao se i sa Bosnevi. Svoj jezik nazivao je bosanskim, a sebe bosancem ili bošnjakom. Riječnik Muhameda Hevaji je prvi put je spomenut u dijelu poznatog turskog putopisca Evlije Čelebije u poglavlju koje govori o bošnjacima i u kojem ističe da je bosanski jezik, kao i sam narod, dobar i razumljiv. Međutim, poput mnogih rukopisnih riječnika, i ovaj u Skufin dugovremena javnosti je bio skoro nepoznat. A onda kasnije je išlo, filolog Germanis Toto Blau je objavio, prvi put je zapravo u ovoj, da kažemo, klasičnoj stenici, 1868. u Leipcigu prvi put je objavljen rječnik. Znači, 1868. godina se smatra u tom smislu da, da je naučno objelodanjen. 1868. godine to znači deset godina prije dolaska Austrije u Bosnu. Eto tako, dakle, to bi bilo to. A onda nakon toga idu već drugi, intenzivnije, znači ide e, izdanje Derviša Korkuta iz 1942. godine u Zagrebu. sa to su prilike političke ratne posebne bile. Da bi kasnije poznati e, bošnjački pisac Alija Nametak, koji se bavi rukopisnim riječnicima, Eh, najprije 1931. objavio jednu, eh, jednu eh, verziju rukopisnu, pa onda 68. i 78. Ali je više to bilo vezano za Zagreb, Zagrebačka izdanja, za i tako dalje. Da bi u najnovije vrijeme ovih godina, 90. ih eh, prije agresije, pogotovo sada, poslije ovoga, Interesovanje za taj rječnik, naravno, poraslo, naučna znanja su komplet, kompletnija i tako da se eh, zahvaljujući nekim istraživačima eh, osim je nametka, tu su eh, profesor Ismet Smajlović, Ahmet Kasumović, eh, profesor Huković. Da bi se pojavilo dosad najbolje izdanje Tuzlansko iz 2011. godine. Rječnik je napisan 1631. godine i sadrži oko 600 riječi bosanskog jezika u oko 330 stihova u 10 poglavlja. U ovom dijelu nalaze se riječi koje je Hvaj u vrijeme u kojem je živio čuo i zabilježio treba spomenuti da je u to vrijeme bosanski jezik bio treći službeni jezik na dvoru Osmanske države. Nije nimalo slučajno što je Muhammed Hevajus Kufi prije skoro 400 godina namjeravao napisati rječnik bosanskog jezika kao jednog od službenih jezika na dvoru Osmanske države zatim ga učiniti aktualnim, originalnim u, i u smislu da on bude shvaćen, prihvaćen u širijim krugovima tadašnjih učenjaka, ali isto tako i među učenjacima izvan dvora Osmanske države, a posebno, što je važno naglasiti, u njegovom rodnom kraju kojemu je Uskufija uvijek i uvijek neprikosno, neprikosnoveno se vraćao. Ono me što je on posebno za nas važno jeste da je istaknuo bosanski jezik kao jedan od ravnopravnih jezika koji se može i na kojima se treba govoriti i pisati. On nije dakle bio od svoga porijekla, je bio vrlo svjestan toga i svakako iz tog perioda i starijeg perioda naći ćemo veliki broj potvrda toga da naši ljudi iz tog perioda imaju izraženu svijest o tome ko su i šta su dok se pojam Bosna prvi put pojavljuje u 10. vijeku u dijelu bizanskog cara Konstantina, Pojam bosanski jezik prvi put će se pojaviti u dijelu Konstantina filozofa krajem 14. stoljeća. Autor spominje bosanski jezik uz bugarski, srpski, češki i hrvatski. Kasnije će se pojam bosanski jezik pojavljivati u različitim dokumentima i rukopisima te na spomenicima, što svjedoči o višestoljetnom kontinuitetu bosanskog jezika. U cjelokupnoj poznatoj historiji našeg jezika u Skufijev riječnik zauzima značajno mjesto. On je nama važniji nego što mi i sad mislimo. Znači, to je ona osnovna, ja kad sam malo razmišljao o tom, to je osnovna misa koja mi se javlja. Zašto? Zato što smo i mi filolozi jedno vrijeme pomalo vjerovali u to da rukopisni riječnik ne znači što i štampani rječnik. Znači, nismo imali dovoljno, nismo bili dovoljno sigurni u to da je to pouzdan izvor koji govori o tome da postoji svijest o jeziku, da postoji leksikografska tradicija, da Bosna ni slučajno nije nikakav tamni vilaje, da, da su sve to, sva ta strujanja su postojala. E, a onda se prevazišao taj rukopisni kompleks ili ta, ta distanca, jer je to vrijeme, tako se radilo i tako dalje, da je kako koji put bude se objavljuje i o njemu piše, svaki put dolazimo do nekih otkrića o tome riječniku koji ni kvantitativno nije nešto golem, kako bismo rekli, onaj bosanski, nego je malehan, ali on u sebi sadrži ne samo jezičke vrijednosti, nego se u zadnje vrijeme, a ja i za sebe posebno otkrivam i te književno jezičke i na kraj kraja književne vrijednosti. Ispoljava se u skufin talent, dar književni. Jer je to književna obrada vokabulara, osnovnog vokabulara jednog jezika. Jedna od važnijih vrijednosti Hevajna Rječnika upravo to da je on pisan u stihu. Um, treba razumjeti kontekst u kojem je Vajs pravi ovakav vječnik. A taj kontekst je podrazumijeva orientalnu islamsku kulturu u kojoj je poezija jako dominantna umjetnička vrsta. I u tom vremenu čak se pojavljuje jeli, ne samo da se nekakva leksikografska dijela ili knjižena dijela najčešće pišu u stihu, nego čak i neka naučna dijela i gramatike i tako dalje također se pišu, pišu u takvom diskursu. Tako da je ovo pisanje Dakle, bilo vrlo zahtjevno s obzirom na zahtjeve orientalne metrike i on kaže otprilike u svom predgovoru kada se izvinjava u nekim situacijama, kada nije mogao riječ, kako on kaže, nategnuti ovaj, da bude upravo u skladu sa zahtjevima orientalne poetičke metrike, odnosno forme, otprilike od kaže je, kako su bošnjaci krupna stasa, tako su im i riječi krupne, pa ih dovesti na gvozden luk, to, to nije lahko ali kaže ja sam se izražavao po pravilima retorike i oni ljudi koji vide da, da imaju neke greške ili neka mi ne zamjere i otprilike dakle on upozorava i govori zapravo je li o tome koliko je on posla i kaže u samom predgovoru zaista je mnogo truda uložena. Ovo dijelo je kulturni raritet u bosnistici i slavistici uopće. Posebnost bi bila dostupna nama filolozima koji se bavimo evolucijom jezičkom, koji jezik posmatramo prije svega kao historijsku pojavu. Jezik je osnovno svojstvo jezika i je historičnost. Jezik čuva sve, znači ništa ne odbacuje. To je jedna, jedna riznica onoga svega što je jedan kulturno-historijski prostor prošao. I u tom smislu, po meni, i u vezi sa mojim leksikografskim saznanjima, iskustvom, mojim književnim iskustvom, jer ja sam isto ja sam stvar čovjek koji stvara, bavi se književnim radom i to intenzivno, već 30-40 godina, ovaj, je ta da je ovaj riječnik pokazao da bosanski jezik nije ono što 90% ljudi misle i što je u njihovim glavima, čak i naših govornika, izvornih govornika, da je odlika, specifičnost, bosanskog jezika u upotrebi turcizama. To je jedna, jedna, jedna uobičajena predstava o tome. I gotovo. Međutim, ovaj rječnik, čiji autor je svjestan postojanja bosanskog jezika, kako ga i naziva i ostali alhamijada stvaravci, u to vrijeme se jezik normalno naziva bosanski. On je svjestan toga da ovaj jezički prostor čuva odlike jezika, onoga jezika koji strukturno pripada slavenskim jezicima, južnoslavenski, razumijete? Znači, i da su kasnije interferencije koje se decile od vremena 16., 17., 18. stoljeće, zapravo samo taj jezik je učinio još slojevitiji. Znači, bosanski jezik je, da ovako malo pojednostavimo, domaći jezik, autohtoni jezik, jezik prostora Bosne koja je prije južnoslavenski ili slavenski doseljavanja i tekako bila kulturni prostor. Imala ilirski jezički substrat, imala trački jezički substrat. Te pred slavenske interferencije, pa onda dolaze kasnije slavensko-orientalne, a prije toga postoje još i druge interferencije koje su posebno za, sa gotskim jezikom i tako dalje, gotski jezički, to se sve miješalo u riječniku je predstavljena izvornost bosanskog jezika. Znači, nije bosanski jezik specifičan, autentičan po tome što ima veliki broj orientalizam, odnosno turcizam, nego po tome što on čuva kontinuitet jezičkog prostora od prije srednjega vijeka, prije sedmoga stoljeća, od oseljavanja i tako dalje. Ovaj riječnik pokazuje da je jezik Bosne autentičan, autohton jezik koji nikada nije nastao bez svojih temelja. Zanimljivo je da je rječnik Muhameda u Skufije najvećim dijelom pisan ikavicom. Prema nekim istraživačima, njegovi kavizam uvjetovan je metričkim obrazcima, dok drugi smatraju da je to odraz naše književnojezičke tradicije, koja je dominantno bila ikavska ono što se može primijetiti kao trend, kao tendencija u jeziku bosnevijske alhamjada literature i nekim drugim našim književnoj jezičkim oblicima stvaralaštva jeste upravo pristvo i kavizma. Prema nekim istraživačima, prema nekim savremenim mišljenjima zapravo radi se o jednom jezičkom kontinuitetu upotrebe književnog jezika od srednje vjekovlja pa do 19. stoljeća kada započinju procesi standardizacije koja, je vodila, koja je se vodila u jednom posebnom smjeru u Hevajnom rječniku napisanom prije 390 godina prisutna je leksika koja se koristi i danas, no ono što privlači pažnju jeste jedan broj onih riječi koje bismo danas nazvali arhaizmima. Ti se arhaizmi mogu naravno pratiti na naštim nivojima jezičke strukture, tako možemo govoriti o fonetskim, tvorbenim ili morfološkim, sadržajnim arhaizmima, pa recimo, među te fonetske mogu spadati lekseme kao što su anđel, gdje se čuva ovo finalno, debel, komin, specifičan je oblik tvorbe, e, kopje, lepur ili lepir, što se pojavljaju danas u nekim narodnim govorima, pretil, pukal, rasol, sokol, tunja, zofa, gdje dolazi do određenih fonetske transformacije, jel, uslijed uslijed fonetskih slapravo asimilacija. Zatim tu mogu biti zanimljivi tvorbeni, odnosno morfološki arhaizmi kao što su recimo leksema gnjeten, kod njega u, u rješniku stoji gnjeten, što znači onaj koji je ugnjetavan, jel? kako bismo mi to na savremeni jezik preveli. Ili recimo leksema moma, znači djevojka, može se pojaviti sporadično i danas u jeziku, može se čuti kolo u značenju kotur, pečur u značenju gljiva, potur u značenju seljak, sila u značenju nasilje, slavić ili slavić u značenju slavuj, sofija, to jest sufija ili derviš, zatim recimo oblik tko i tko, koji je također jeli, iz tog starijeg jezičkog sistema bosanskog, oblik vrtlo, što znači vrt, i zobika. Među posebno zanimljivim uh, koje se mnogo pronaći u Hevajinu rječniku jesu ovi takozvani sadržajni arhaizmi. To su zapravo lekseme kojima došlo do zamjene u značenju, odnosno upotrebe neke lekseme koja danas ne postoje u jeziku. A naravno potrebno nam je značenje ili upotreba date riječi. Kao što recimo primjer crljen, što znači crven kod njega. Ili recimo kod njega imamo oblik čutjeti. Mi, mi smo je dali naravno ovdje u obliku ovaj, infinitiva. Kod njega je malo drugačiji taj oblik u nekom je paradigmatskom obliku. U samom rječniku znači osjećati ili dažd, kod njega stara riječ, dažd ta Indo Evropska kiša. Faša baba, na primjer, kod njega se je u so jednom rječniku spominje, to je šišmiš ili slijepi miš. Dakle, ovdje je također zanimljivo taj utjecaj, recimo, ovo faša bi mogli imati veze sa nekim romanskim substratom. Baba je slavinska riječ koja ima po petru skoku više od gotovo 20, čini mi se, značenja sama riječ baba. Pa je on iskombinirao to dvoje i dobili smo, dakle, tu riječ faša baba, to jest šišmiš. Gaće u značenju hlače pantalone, kolo kao kotur, magaš, patuljak, mučat. I danas, recimo, u Dalmaciji može čuti taleksima ta, ta mučat, znači šutjeti. Oganj, metonimijski vatra, piljužin, čaplja, pohva je kuskun, poprug, kolan, ruj je bronza. Tu se također mogu naći i neke lekseme koje su odnosile na neku materijalnu ostavštinu iz tog perioda koje danas nema. Recimo tamo se spominje top, vrsta topa koja se zove lubarda ili spominje se vrsta dlijeta za hoblanje i ravnanje drveta kao što je Tesla ili recimo vrsta drvene posude ili bačve žban. Također među zanimljivim primjerima koje se mogu naći u riječniku jesu rajenik ili rajnik, u zavisnosti u kojem se rukopisu radi, rajnik ili rajnik, to znači dženetlija, jel? zatim oblik ramo koji i danas ima u nekim dijalektima, znači rame, ručnik se kod njega pojavljuje kao oznaka za leksemu mahrama, zatim pustinjak je kod njega samsid ili samsidet, stobor je dvorište, šetka je lisica, trpenik je saburlija, onaj koji trpi ili sabura, utop je utopljavanje, a djevojka, pardon, žena koja je ovaj, noseća, koja je trudna, u rukopisnim verzijama Hevajna Riječnika je ili zdetna, ili zdjetna, ili zdjetna, to jest ona koja je zdjetetom. Thank Za poznavanje, učenje i normiranje jezika postoje tri izvora – gramatika, riječnici i pravopis. A najvažniji od ova tri izvora jesu riječnici. A jezik to je praktički 90% leksika. Predstava, malo čas sam spomenuo čovjeka koji se ne bavi time i onoga koji se naučio duboko bavi je ista. Riječi su u jeziku najvažnije. Uostalom, kad se jezik uči strani, onda se uče naravno riječi i značenje njihova i tako dalje. Jez, riječnici predstavljaju e, mjesto, način da se prezentira bogatstvo jezika. Znači, bogatstvo. A otkud bogatstvo u jeziku? Upravo zato što je jezik istoričan i što on u slojevima čuva ono što ga prati kroz historiju. Znači, zato su riječnici najvažniji i riječnici su ono što govori o bogatstvu i o žilavom obstojanosti jednog jezika. Jezik je praktički neuništiv. Međutim, da li u našem narodu postoji svijest o jeziku i o tome koliko je izučavanje maternjeg jezika bitno? Kad je kultura kontinuirana, kad nije ispresjecana kakva je naša. Fenomen našeg prostora je u tome što smo mi prostor kultura. i smo mi ni malo nekulturan prostor, ali odlika toga prostora je da se ciklično, nesrećom istorijskih zbivanja, interesima drugih, taj kontinuitet stalno presjeca. I mi uvijek nastavljamo tamo, zapravo, reći, započinjemo tamo gdje nastavljamo. Ali započinjemo. Evo mi sad smo da ovih godina e, 2000-ti započinjali. A u stvari zaboravljamo da 1631. godine jedan čovjek i njemu se također čini da započinje. Skufi se čini ka. niko nije do sad na bosanskom riječnik napisao i nije nepoznato je, ali ne znači da se nije znalo, da se nije Sada te Znači, Mi su nastavljači nečega što znamo da je bilo, orijentacijeno znamo da je bilo, ali mnoge detalje istraživački ne znamo. Znači, izuzetno je važno za jednu kulturnu sredinu, ali ne na nivou onoga kako mi mislimo da je važno, nego je jezik i književnost osnovni element, stub svake kulture čak i američke kulture, koje možemo nazvati kultura američkom, znači postoji i američka književnost na engleskom jeziku. Znači ono što ostaje u književnosti na izvornom jeziku prostora, kulture, države, naroda, to ostaje. Sve ostalo nestaje. Uz Kufijen riječnik danas je sačuvan u nekoliko biblioteka širom svijeta, a među ovim bibliotekama je i Gazi Husrevbegova biblioteka u Sarajevu. Ovo po obimu malo, ali i po značaju veliko djelo, može se smatrati nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. I upravuje je uvaženi profesor Imamović što je rekao kada ono što je za italijanski Dante, to je za nas u Skufiji dodala bi ono što je za Engleze Šekspir, koji ga često smatraju engleskim nacionalnim pjesnikom, to je za nas u Skufiji. Zatim, ono što je za Ruse Tolstoj, to je za nas u Skufiji. U Skufin Riječnik donosi podatke o statusu bosanske leksike u 17. stoljeću. On je potvrda kontinuiteta i autohtonosti bosanskog jezika. Ja svakako zaslužuje učinu pažnju naše javnosti šire i vrlo bi važno bilo da se u našim školskim obrazovnim sistemima puno više pažnje posvetilo ovome riječniku. Riječnik Muhameda Hevaje uz Kufije izučava se u nekoliko osnovnih i srednjih škola te na pojedinim fakultetima u našoj zemlji. Nažalost, kod nas nije još dovoljno, u dovoljnoj mjeri prepoznata vrijednost Muhameda Hevaje u Skufije. I ovo je jedna od važnih, prevažnih tema iz naše kulturne historije i moramo joj se stalno vraćati, govoriti o njoj više i na fakultetima, ali isto tako ovu temu uključiti više u nastavne planove i programe osnovnih i srednjih škola. U Dobrnji, rodnom mjestu u Skufije, umjesto starih kuća Međulis Islamske zajednice Tuzla planira gradnju spomen kuće, dok će na mjestu Oronule džamije biti sagrađena nova džamija koja će nositi njegovo ime. U ovom mjestu danas djeluje i kulturni centar u okviru kojeg je biblioteka nazvana po Muhamedu Hevaiju u Skufiji, čovjeku čije dijelo napisano prije skoro 400 godina, svjedoči o kontinuitetu bosanskog jezika